Ne bih posebno govorio o svakom ovom manjem mestu šta je urađeno, to je dato u najavi informacija, ali generalno mislim da tokom leta pokazat će se još veće pukotine u odbranbenom frontu ukrajinskih oružanih snaga i da će političko rukovodstvo morati da menja ili ljude koji se ne slažu sa njihovim političkim zahtevima, jer mi već imamo sad informacije da pod pritiskom Zapada, Zelenski i njegovo okruženje moraju što pre planirati neke ofanzivne operacije, a ne samo povlačiti se ka Zapadu. Bilo kakva ofanzivna operacija, makar ona pripremljena i na silu dolaskom aviona ili avijacijske podrške, može samo rezultirati većim gubicima, jer znamo generalno kroz istoriju ratovanja da su gubici daleko manji u odbrani koje trpe sada, nego ako bi krenuli na bilo kom pravcu u neki veći operativni zahvat ili pokušaj nekog prodora ili vraćanja nekih teritorija. Da.